na veoma teškom gostovanju u Zrenjaninu protiv ekipe Proletera izgubili smo 11 razlike. Na kraju je to bio najveći rezultat s kojim su domaćini vodili. Sve u svemu bi mogli bi da budemo zadovoljni većim delom kako smo igrali, ali najveći problem je bio kad smo ostvarili prednost od 4 poena za našu ekipu. Jedan od igrača najbitnijih na poziciji broj 1, Nikola Raičević, u zadnjim sekundama treće četvrtine povredio skočni zglob i kad je on izašao iz igre, nismo više imali tu tečnost i organizovanost u napad. Dragoljub Šikman je držao sve konce u rukama i kad je napad i odbrana u pitanju, što se skoka tiče. Aca Mladinović igrao korektno, napad veoma brzo je napravio 3 faula, tako da ostali igrači, kad je on izašao, spoljni igrači nisu odradili ono otprilike što su radili ovih kola. Mora da se zna i da nam je Slaviša Đukić bio ostan veoma bitan igrač na poziciji 4, u toj širini nismo imali igrača koji mogu da ga zameni asistencijom i šutom, tako da na kraju da smo bili kompletni, mogla je ta utakmica da se dobi. Idemo dalje, dolazi nam ekipa Napretka iz Kruševca, ekipa koja je prošle godine ispala iz prve lige i ekipa koja deli trenutno drugu i treću poziciju, znači na papiru su favoriti, s tim što mi na domaćem terenu igramo mnogo bolje i hrabrije. Nadam se da ćemo biti svi na okupu, da možemo da izaberemo 12 najboljih u ekipi i da ćemo da damo naš maksimum, bo ako se da maksimum, onda može svaka ekipa da se dobije. Očekujem punu salu i veliku podršku naše publike i nadamo se još jednoj pobjedi.